Pratite program radio televizije Stara Pazova, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je Borski okrug u okviru kampanje Budućnost Srbije. Predsjednik Srbije je obišao pogon topionice Bakra Zin Bor Cooper DOO, a zatim Rogljevačke pivnice, gdje je razgovarao s lokalnim vinarima. U okviru posjete obišao je i završne radove na zgradi Doma za decu i omladinu Stanko Paunović u Negotinu, te rekonstruisane osnovne škole Vuk Karadžić u Kladovu. U Ratkovu je predsjednik Srbije obišao poljoprivredno domaćinstvo Nikole Verbunkića i razgovarao sa lokalnim poljoprivrednicima, a u 17 sati su se u Boru obratili Vučić i premijerka Srbije Ana Brnabić. Kampanja Budućnost Srbije počela je 7. februara, a cilj predsjednika je da građanima predstavi šta je do sada urađeno i šta su budući planovi, ali i da čuje sugestije i primjedbe građana. U blizini graničnog prelaza Gradina u dva kamiona zapljeno je oko 1,1 tone marihuane, a ovo je najveća zapljena droge u proteklih 10 godina. Akciju su izveli tužilaštvo za organizovani kriminal BIA i SB POK u saradnji sa višim tužilaštvom u Subotici. U Slovačkoj se danas održavaju predsjednički izbori, a prema anketama među 13 kandidata vode Zuzana Čaputova i Maroš Šefčović. Besplatni pregled i ispitivanje sluha koje će obaviti doktori specijalisti u ovoj oblasti održat će se tokom predstojeće dve nedelje, dakle sutra, 17. i 24. marta u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u vremenu od 8 do 12 sati. Na pregled se bez zakazivanja mogu javiti svi građani koji imaju problem sa sluhom bez obzira da li imaju zdravstvenu knjižicu. Udruženje pčelara Stara Pazova organizuje posljednje u nizu zimskih predavanja i edukacija. Na temu prirodna tehnologija pčelarenja u susret klimatskim promjenama govori Slobodan Imančević, dugogodišnji pčelar iz Golubinaca, a početak je najavljen za 18 sati u velikoj sali Bele zgrade. U udruženju pčelara Stara Pazova trenutno je 42 člana, a predavanju prisustvuju i njihove kolege iz Nove Pazove, Inđije i Batajnice. Danas je na repertuaru Staropazovačkog pozorišta još jedna dečija predstava. Pozorišna sekcija osnovne škole Heroj Janko Čmelik sprema premijeru predstave Hotel Platan pod tekstu Veverice slovačkog pisca Jana Uličijanskog. Režiju potpisuju nastavnici Ivan Ječmen i Ljiljana Pop. Početak je najavljen za 18 sati, a to je ujedno i treća predstava koju će u okviru opštinske smotre dečijeg dramskog stvaralaštva pogledati selektor Aleksandar Bako. Humanitarni koncert za pomoć i lečenje Danijele Jovanović, koja je obolela od teškog oblika skolioze kičme, održat će se večeras u 19 sati u Domu kulture u Starim Banovcima. U programu učestvuju kulturno-umetnička društva Izbor iz Starih Banovaca, Branko Radičević iz Novih Banovaca i Mladost iz Nove Pazove. Derbi utakmica 7. kola mini lige play-offa Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije odigran je samo 5 dana nakon finala Kupa Srbije. U Staru Pazovu došla je drugoplasirana ekipa na tabeli Crvena zvezda, a u neizvesnoj i zanimljivoj utakmici pobedu i sigurno prvo mesto obezbedile su odbojkašice Jedinstva. Nisu stigle da zaborave poraz u finalu Kupa Srbije odbojkašice Crvene zvezde, a novi je već usledio u Staroj Pazovi nakon 4 odigrana seta. Jedna jako teška utakmica, presudilo je to što su oni jako dobro servirali, držali su dobar servis celu utakmicu, to je nas poremetilo u prijemu. Njima je podiglo neku igru da krenu da se brane i hvatali su mnogo dobro. Oni su jedna od boljih odbrambenih ekipa što smo mi očekivali da će da nam bude teško. Odbojkašice Jedinstva su nakon ubedljivo dobijenog prvog seta 25-13 dopustile da u drugi set uđu opuštenije, što je omogućilo povratak u meč gošćama iz Beograda, koje su drugi set osvojile 25-16. U trećem i četvrtom setu viđena je velika borba i neizvesnost, međutim Staropazočanke nisu dozvolile da im odbojkašice Crvene zvezde nanesu poraz. Drago mi je da smo posle onako ubedljivo izgubljenog drugog seta uspeli da se vratimo i isto tako mi je drago što smo na kraju uspeli da zadržimo koncentraciju. U četvrtom setu smo imali jako veliku prednost i opet je došlo do opuštanja. Uveli smo taj četvrti set u neizvesnost i doveli ga u pitanje, ali drago mi je da smo imali mirne glave i da smo na kraju uspeli da uzmemo sva tri boda. A obično ovakve utakmice odluči jedna lopta. Jedna lopta u trećem setu, završi trećeg seta, jedna ili dve, jel tako? Kada smo mi pobedili taj set rezultatom 26-24, kada smo prelomili, time smo mi ovu utakmicu uveli u pobedu i pobedili. Nakon 7. odigranog kola Jedinstvo je ubedljivo prvo na tabeli, dok je Crvena zvezda i dalje na drugom mestu. Do početka polufinala play-offa preostale da se odigraju još 3 kola mini lige.
Karate klub Front u Staroj Pazovi obeležio je 50 godina postojanja i rada. U Hali parku u ulici Branka Radičevića dodeljene su plakete, a sam jubilej je obeležen takmičarskom manifestacijom Trofej Stare Pazove, na kojoj se pojavilo oko 30 karate klubova. Obeležavanju jubileja prisustovali su i predstavnici Karate Federacije Srbije, Karate Saveza Vojvodine i opštine Stara Pazova, koji su i generalni pokrovitelji. Najveći takmičarski uspeh u istoriji Staropazovačkog karate kluba Front, dugoj 50 godina, postigao je 19-godišnji reprezentativac Srbije Đorđe Tešanović, sa kojim radi trener Ninko Vojnović. Tešanović je u kategoriji mlađih seniora osvojio bronzu na evropskom prvenstvu u Danskoj. Velika je čast danas biti jedan od ovih koji su primili ovu specijalnu plaketu i nadam se da će svojim rezultatima da ispišem još lepšu i uspešniju istoriju. Za dva dana je prvenstvo Srbije za seniore, a za dve nedelje sam na seniorskom prvenstvu Evrope u Španiji i prilika za novo ispisivanje istorije. Svaki veliki uspeh nas trenera vuče da napravimo još veći i da ponavljamo. Tako da nadam se da će u narednom periodu moći da obradujemo sve članovi i ljubitelji karate kluba Front sa novim rezultatima. Pet decenija postojanja pomenuti karate klub obeležio je dodeljivanjem plaketa pojedincima za izuzetan doprinos razvoju samog kluba, za dugogodišnju uspešnu saradnju, za izuzetne individualne zasluge, takmičarske rezultate i promociju, kao i dugogodišnjim članovima. Imamo sekciju na busijama koju vodi trener Ninko Vojinović i imamo sekciju u Vojki. A imamo sekciju i u Novoj Pazovi, jednu Anđelka Šavija, ona sadi. To je neka nova sekcija, vidjet ćemo, ja mislim da će biti sve kako treba. U godini jubileja održala se sportska manifestacija pod nazivom Trofej Stare Pazove, koja je okupila karatisti iz preko 30 klubova. Obeležavanju jubileja prisustvovali su i predstavnici Karate Federacije Srbije i Karate Saveza Vojvodine, a samu manifestaciju podržala je opština Stara Pazova. Karate klub Front zauzima jedno vrlo značajno mesto u Karate Federaciji Srbije. Iz ovog kluba su ponikli mnogi karatisti koji su obeležili neki period stare Jugoslavije. Karate sport u Vojvodini ima dugu tradiciju i kvaliteta i kvantiteta. S ovog podnevlja su postali veliki šampioni, evropski, svetski, Peđa Stojedinov, Bitević. Front je osnovan 1969. godine prvenstveno kao sekcija sa sedištem u Batajnici, da bi godinu dana kasnije dobio ime koje i danas nosi, dok su članovi prvo takmičenje imali 1972. godine na prvenstvu Vojvodine. Danas u klubu trenira oko 100 mališana, a sa njima rade 4 trenera. U nedelju sunčano i toplije sa temperaturama znatno iznad proseka za ovo doba godine, vetar slab, najniža temperatura od 3 do 10, najviša dnevna od 21 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, hvala na pažnji i prijetno.